Ministar Dačić je u svom obraćanju istakao da je Ministarstvo unutrašnjih poslova Srbije uvek imalo dobru saradnju sa austrijskim kolegama u borbi protiv organizovanog kriminala, trgovine narkoticima, terorizma i u borbi protiv iregularnih migracija. Kao što znate, mi trenutno sprovodimo trilateralnu inicijativu sa Austrijom i Mađarskom vezano za upravljanje migracijama, odnosno kontrolu granica. I nedavno sam potpisao i sporazum sa Frontexom. Znači, nama je cilj da nam sve zainteresovane strane, možda i neko još ko želi da se pridruži ovom sporazumu, pomognu i u logističkom smislu i u smislu tehnike, obuke ljudi, ali i u finansijskom, naravno, smislu, da možemo da obavimo svoj posao na najbolji mogući način. Podsjetit ću, znači, na osnovu tog našeg trilateralnog sporazuma koji je potpisan između Austrije, Mađarske i Srbije. Njihovi policijski službenici su angažovani na našoj granici prema Severnoj Makedoniji zajedno sa Mađarskom, znači po 20 policijskih službenika. Uz korišćenje sopstvenih vozila, tehničke opreme za nadzor granice. Kako je objasnio, rezultat zajedničkih aktivnosti na osnovu zvaničnih podataka Frontexa, Austrije i Srbije jeste smanjenje ilegalnih migracija, naročito na našoj zapadno-balkanskoj ruti. Po podacima Frontexa, najveći pad svih ilegalnih migranata je zabeležen upravo na našoj ruti, zapadno-balkanskoj, i to je 72%. Den Frontex angaben zufolge. Govorim o periodu prvih šest meseci u odnosu na taj period prošle godine. I po našim podacima je to tako. Znači, prošle godine je u periodu prvih šest meseci bilo evidentirano su 54.014 lica. Znači, ona su evidentirana kao nezakoniti prelasci, odnosno ulasci. A u prve šest meseci ove godine 10.389. Znači, prošle godine prvih šest meseci 54.000, ove godine prvih šest meseci 10.000. Vidite da je to ogromno smanjenje. Najzastupljenijih pet država porekla migranata u ovoj godini su Sirija 37%, Afganistan 24%, Maroko, odnosno Turska 8%, Maroko 7% i Pakistan 3,5%. Ministar Karner istakao je da je tokom posete Srbiji imao intenzivne i konstruktivne razgovore, pune obostranog poštovanja, ukazavši da je saradnja dva ministarstva na visokom nivou, posebno u oblasti zaštite državne granice i borbe protiv iregularnih migracija. Jutro sam imao priliku da se susretnem sa predsjednikom države, a sada je da vodim intenzivan razgovor sa ministrom unutrašnjih poslova. Bili su to teški, naporni razgovori, ali kao što vidite, imali smo negde vremena da porazgovaramo i o privatnim stvarima. Cilj moje posete Srbiji su dve velike stavke koje se nalaze u samom vrhu moje agende, koje su mi veoma bitne. Prvo što mi je bilo jako bitno jeste da posetim naše policijske službenice i službenike koji su na službi na obezbeđenju državne granice sa Severnom Makedonijom. Dakle, bilo mi je jako bitno da im odam moje priznanje i istaknem izrazitu zahvalnost za naporan posao koji obavljaju. To je 25 policijskih službenika koji su angažovani na granici kao Severnoj Makedoniji, koji samim tim brinu za bezbednost u Srbiji, u Evropi, a takođe i u našoj zemlji, Austriji.
Austrijski ministar pohvalio je i saradnju uspostavljenu kroz trilateralnu inicijativu Srbije, Austrije i Mađarske. Također, rezultat ove trilateralne saradnje jeste izmenjen vizni režim. Dakle, mi smo u toku prethodne godine imali 33.000 zahteva za dobijanje azila iz Indije i Tunisa. A usled uskladživanja i izmene viznog režima, sada je takva situacija da skoro i da nema zahteva za dobijanje azila od ljudi iz ovih zemalja. Karner je ukazao da je važan segment saradnje Austrije i Srbije borba protiv organizovanog kriminala, trgovine ljudima i trgovine narkoticima i dodao da će dve policije nastaviti da jačaju saradnju i u ovim oblastima.